Stanovnici u poplavljenom području i noćas nisu spavali, strahujući od nove kiše i poplavnog talasa. Rijeke koje su se izlile zbog obilnih padavina vratile su se u korita, ali je vodostaj na njima i dalje visok. Službe sektora za vanredne situacije i dalje na terenu i preventivno obilaze područja. Luka Čaušić rekao je za RTS da je za sada situacija mirna. I u Tutinu i u Pazaru, dakle, reke su se povukle u svoja korita. Nadležne službe sada upravo rade na rešavanju problema koje je voda nanela. Dakle, infrastruktura se obnavlja. Nadležne službe su izašle da procene štetu. Naravno, pripadnici sektora za vanredne situacije su i dalje na licu mesta. Naglašava da u Novom Pazaru postoji problem sa vodosnabdijevanjem, kao i da u Tutinu voda nije za piće. Ističe da im je trenutno Prijepolje u fokusu. Dakle, od sinoć od 21 čas reka Lim raste otprilike 6 cm na sat. Trenutno je u Prijepolju na kvoti 274 cm. Otprilike to je 25 cm ispod kote vanredne odbrane od poplava. U Brdarevu je na 330 cm. Naše ekipe, sve i pripadnici sektora za vanredne situacije i drugi policijski službenici su noćas tokom noći obilazili naše građane da im ukažu na opasnost u slučaju izlivanja i prosto da im objasne šta bi trebalo da radi u tom slučaju. Načelnik odjeljenja za vanredne situacije u Novom Pazaru naglašava da će komisija uskoro krenuti sa procjenom štete na teritoriji grada Novog Pazara i opštine Tutin. Što se tiče reke i vodostaja na teritoriji grada Novog Pazara i opštine Tutin, također su reke u stagnaciji, odnosno u opadanju, i trenutno je sve pod kontrolom. Pripadnici sektora za vanredne situacije i pripadnici lokalnih štabova za vanredne situacije su također na terenu. Pratimo situaciju i kažemo da je situacija povoljna u ovom trenutku što se tiče i grada Novog Pazara i opštine Tutin. Što se tiče vode i vodosnabdevanja, ono je u Novom Pazaru otežano. Radi se sa nekih 60% kapaciteta, ali se radi intenzivno na otklanjanju svih tih posledica kako bi građani dobili redovno snabdevanje vode. Vrši se i alternativno snabdevanje autocisternama, a u Tutinu, što se tiče Tutina inače, voda je trenutno za tehničku upotrebu. Vrši se dodatna analiza koja će pokazati da li je voda i za piće.